9. maja 1945. godine kapitulacijom Nemačke okončen je drugi svjetski rat u Evropi i 9. maj se od tada obeležava kao Dan pobede. U Pirotu je Dan pobede nad fašizmom obeležen manifestacijom prvi maršom besmrtnog puka Pirot u organizaciji Pirotskog besmrtnog puka. Centralna svečanost organizovana je na Kaleu polaganjem veneca i cveća na spomenike Miloradu Mančiću Lukanjcu i Dragoljubu Milenkoviću Grci. Poštu palim borcima i svim stradalima u Drugom svjetskom ratu odale su delegacije Besmrtnog puka, Subnora, Udruženje vojnih penzionera, Rezervnih vojnih starešina, Gradske organizacije Saveza potomaka ratnika Srbije od 1912. do 2020. godine. Pirotski kraj dao je veliki doprinos u borbi za slobodu, rekao je u obraćanju prisutnima istoričar Miša Anđelković, stručni saradnik Muzeja žrtava genocida. Neka žrtve Pirotskog kraja nikada ne budu zaboravljene, ni vojne, ni civilne. Nama kao potomcima naših predaka koji su vodili borbe za slobodu pripada sveta dužnost čuvanja sećanja na dane borbe za oslobođenje. Slava svim znanim i neznanim junacima palim u borbi protiv fašizma. Na ovaj način čuvamo kulturu sećanja na sve koji su dali živote i borili se u svim oslobodilačkim i odbrambenim ratovima od 1912. godine do 1999. godine, istakao je u obraćanju Milan Stojanović, koordinator Besmrtnog puka Pirot. Danas se sećamo naših predaka, ne samo ljudi koji su poginuli u Drugom svjetskom ratu, već sećamo se svih predaka naših Pirućanaca, pripadnika 3. pešadijskog puka, 22. divizije, 8. 10. 12. srpske brigade, ali sećamo se i ljudi koji su branili ovaj grad od NATO agresije 1999. 4. motorizovane brigade vojske Jugoslavije. Sećamo se i nas, ratnih drugova, Pirućanaca, pripadnika Niškog korpusa, Prištinskog korpusa, veterana i vitezova drugog kosovskog boja. Nećemo da zaboravimo nikad i ljude koji su nosili uniformu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, posebne jedinice policije, i pripadnici tog ministarstva su dali veliki doprinos za odbranu otadžbine. Pored Dana pobede, 9. maj se slavi kao Dan Evrope koji se obeležava kao sećanje na objavljivanje Šumanove deklaracije. Ovaj važan dokument koji nosi ime po tadašnjem ministru spoljnih poslova Francuske objavljen je 1950. godine i predstavljao je osnovu izgradnje Ujedinjene Evrope, pa samim tim i Evropske unije.